ovo je jedini službeni gej bar na Jadranu, što ja mislim da je malo poražavajuće zapravo, jer kao Hrvatska je to neka turistička zemlja, u Europi smo, bez obzira što smo konzervativni i što imamo te neke tradicionalisti i sve to skupa, tu nama dolaze raznorazni ljudi i u Dubrovniku oduvijek postoji taj neki gej turizam koji se, bez obzira što nije postojala nikakva ponuda. Ali meni se čini da tu više dolazi, što se tiče lokalnih ljudi, straight ekipa.